Od 1. do 10. jula na terenima za male sportove stadiona Jedinstvo u Staroj Pazovi održat će se četvrti memorijalni turnir u malom fudbalu Nikola Vulinović. Turnir priprema organizacija Zagrli srcem Nikola Vulinović i brojni omladinci koji žele da sačuvaju uspomenu na rano preminulog Niđu. Interesovanje ekipa je bilo izuzetno i ove godine, ali samo 32 tima nadmetaće se za titulu najboljeg. U 19. časova u petak 1. jula počinje turnir, trajaće 10 dana. Kako nam vremenske prilike budu dozvolile, ukoliko budemo imali problema sa vremenom, naravno nećemo taj dan igrati na silu, nego ćemo pomeriti za kada nam prognoza za to odobri. Uglavnom, planirani finalni dan je u nedelju 10. jula, jer se tada obeležava Niđina godišnica. Svoju humanu stranu u borbi protiv raka kod najmlađih naši sugrađani do sada su pokazali nebrojano puta. Nadamo se da će i narednih večeri tribine na Jedinstvu biti pune, ističe za Radio Televiziju Stara Pazova Mihailo Naglić. Imamo profesionalne sudije, imamo tombolu, imamo profesionalnog fotografa, imamo snimanje svakog gola. Tu je naravno za decu radionice svakakve, druženje, hrana, piće, sve to na nekom nivou. Mi se trudimo iz dana u dan da to sve održimo na lepom nivou, tako da pozivamo sve ljude da dođu. Mladi Nikola Vulinović iz Stare Pazove 2018. godine izgubio je svoju bitku u borbi protiv karcinoma. Zahvaljujući njegovoj majci i brojnim prijateljima, uspomena na njega živi, a upravo ovakve manifestacije su velika podrška deci koja boluju od opakog raka. Sav prihod od kotizacija, dobrovoljnih priloga i donacija biće uplaćen organizaciji Zagrli srcem Nikola Vulinović.